ili neko drugi. Jer su shvatili za 10 godina života na zapadu i u zapadnim bankama koliko ih pljačkaju. Kasnije se to potvrdilo na Berezovskom, koji je, Boris Berezovski, koji je morao da pobjegne iz Rusije zbog dolaska Putina, jer on je bio onaj dio oligarha koji nije prihvatio tu logiku. On je donio oko 2,5 milijarde dolara u Britaniju, ubijen je sa dugom od 170 milijuna funti. Onda su oni, kad su to, ne svi, ali veći dio oligarha, kad je to definisao da njihov novac, koji prije svega njihov jedini pravi interes, može sačuvati samo jaka Rusija, oni su rekli, mi moramo dovesti čovjeka koji može stvoriti jaku Rusiju. Njihova procjena je bila da je to Vladimir Putin. I Vladimir Putin je prve 4 godine, ili koliko je tada bio mandat, on je radio kao njihov kadar. Međutim, na prvim izborima, kad je on dobio mandat naroda, on je onda rekao, izvinite, ja vam više ne dugujem ništa, ja dugujem narodu. Prema tome, jeste to, mala digresija, ali jeste bombardovanje Srbije bilo događaj koji je samo dolio ulje na vatru. Već su postojali u Rusiji sumnje i već su postojali neke zabrinutosti. To je već postojalo. A ovo je dolilo ulje na vatru, a onda je došlo to osnovni interes većine, dovoljne većine oligarha. Da samo jaka država može da spasi njihov novac. I to je inače princip koji nije samo u Rusiji. To je svuda tako. A gde mi možemo? Mi ne možemo, neko kaže, da okrenemo leđa zapadu, zato što ako okrenemo leđa, tu su, na primjer, Rumunija i Bugarska, to su opet neke zemlje pod uticajem zapada. Da li je tačno da naš geopolitički položaj je takav da mi ne možemo da izguramo vojnu neutralnost i neuvođenje sankcija Rusiji i očuvanje Kosova i Metohije? Naš geopolitički ili geografski položaj, bolje rečeno, jeste vrlo delikatan. Mi se nalazimo na jednom vrlo, opet da potrebim tu riječ, delikatnom mjestu. Mi smo granica dva svijeta, istoka i zapada. I uvijek je, kad dođu krize, vrlo je teško odrediti neko svoje mjesto. Teško, ali nije nemoguće. U ovom slučaju, u ovom vremenu kojem mi sad živimo, moguće je sačuvati vojnu neutralnost. Moguće je sačuvati u velikoj mjeri političku neutralnost. To je obmana i propaganda, okretanje leđa zapadu, okretanje leđa istoku. Pa znate što naše komšije su članice NATO-a, pa šta? Šta je članice NATO-a? Mi nemamo nadu nikog da napadamo. Kako to veze ima? NATO nas da napadne, to je isto malo teže. Zašto bi nas NATO napao? Mi se ne graničimo sa Rusijom. To su sve obmane za prljave političke ciljeve koje je jedan dio političke elite u Srbiji spreman da uradi za ove druge. Trenutno se radi o pritiscima Amerike da ponizi Rusiju, jer su Srbi kao prijatelji Rusije, da Amerika konačno okupira Srbije. I ona je na najboljem putu da to uspije, nažalost. BlackRock, zloglasni investicioni fond američki, je već ušao u Srbiju. Kosovo, sutra Republika Srpska. A sve se ta izdaja lažno predstavlja, to je obmana, da su to pritisci zapada. Oni to jesu, dolazi sa zapada, ali to su ucijene, da nisu pritisci. Prema tome, mi sad prisustujemo jednoj vrlo neprijatnoj fazi naše istorije, kada jedan veliki dio naše političke elite je spreman da zbog svojih nekih interesa, nije riječ samo o izdaji Kosova i Metohije, jer preko Kosova i Metohije se izdaje Srbija, a ne Kosova i Metohija samo, nego Srbija i srpski narod. Ali istorija dalje traje, vidjet ćemo šta će da bude. U svakom slučaju, hoću da kažem da je moguće u današnje vrijeme Srbiji da ostane vojno neutralna
i da ostane u nekom političkom balansu koji ne bi značio ni političku zavisnost, iako je Srbija se navodno opredjela za Evropsku uniju. Vi kad se opredjelite za Evropsku uniju, vi niste više politički neutralni. Razumijete. Ali tu bi moglo biti nekih lomova, tako da ja mislim da je to moguće. E, druga je stvar, da li aktuelna politička elita ima kapacitet da iznese taj istorijski zadatak? To je sad druga tema. Ali, u principu je moguće da ostane politički neutralno i vojno neutralno, apsolutno. Da bi to uradila, mora imati viziju šta je Srbija. Mora imati ekonomsku viziju Srbije, a ne da diže kredite koje ne možemo da vratimo. Jednog časa, kad ne možete da vratite kredit, onda onaj ko vam je dao kredit, takozvani povjerilac, on postaje vlasnik vaše imovine. O tome, kako ja vidim, niko ne razmišlja. Da, to je vrlo nezgodna situacija. Negde se procenjuje da oko 40 milijardi zaduženja, možda i vi, da vi kažete više. Istovremeno, ovo političko pritiskanje, pa onda ti neki rokovi, uvek neki datumi koji su nama bolni ili značajni, sve jedno, i u pozitivnom, negativnom smislu. Evo sad, do 24. marta treba da potpišete ovo. S druge strane, potpisivanje tog njihovog predloga, koji u stvari američki predlog, je zapravo priznanje Kosova kao države, bez toga što je to navedeno, kažemo. To nije navedeno u samom tekstu, ali sve što bismo sproveli iz tog sporazuma je u stvari priznanje i de jure priznanje Kosova. Članstvo u Ujedinjenim nacijama je u tački 4 stav 2, gde kaže Srbija se neće protiviti članstvu Kosova u bilo koje međunarodne organizacije. Da, to je bilo koje međunarodne organizacije, naravno. Ujedinjene nacije, to je dio obmane i srpske javnosti. Ali da li se samo maši Ujedinjenim nacijama, misli se nešto mnogo opasnije? Naravno, to je obmana, to da se prikrije da Srbija faktički priznaje državu Kosovo. Jer niti Srbija odlučuje, niti Kosovo odlučuje, niti Amerika odlučuje o članstvu Ujedinjenih nacija. Ujedinjenim nacijama članstvo odlučuje Savet bezbednosti. I oni neće ni da priznaju, oni čak i da mi potpišemo... Ma da, drugo, cilj Amerike je da se sporazum predstavi kao priznanje, što on jeste, faktičko priznanje Kosova, da bi Kosovo moglo da uđe u NATO. A to je suštinska promjena. Potpuno na geostrateškog položaja ovog djela svijeta. Da, ali ulaskom u NATO to postaje nama nedostupna teritorija, faktički. Mi onda imamo još veći problem. Ništa nije nemoguće, ali ne treba ništa potpisivati. Sporazum, takozvani njemačko-francuski, američki plan, je prihvaćen. Vlast Srbije je prihvatila. Znači, Borelj ne laže, kao što se govori ovde. Uopšte. To je prihvaćeno. Tu nema potrebe potpisivanja. Verbalno prihvatanje je pravno valjano. Narod je obmanut. Ono što mora da se potpiše je implementacija. E sada, navodno, počet će pregovori o implementaciji. Ako vi niste prihvatili, kako možemo govoriti o implementaciji? To je, znači, prihvaćeno. Sad je implementacija. Da, čak su rekli, nije bilo zamerke na tekst, jedna ni druga strana. Da, zato što je zajedno, to je usaglašavan tekst mesecima. Implementacija. Naravno, Srbija možda napustite pregovore o implementaciji i da ne potpišete. To može. Ali, malo vjerovatno, da će imati petlje. Drugo, kaže, mi ćemo razgovarati o implementaciji dijelova koji su ovako za nas korisni. To je nova obmana. Sporazum je, kogod ima vremena da ga pročita, a razumije se u te dokumente, sporazum je cijelina. Nema razgovora o jednoj tački, drugoj tački. I jedna i druga tačka uključuju, svih 11 tačaka uključuju jednu u drugu. To je, zbog toga su rekli, uzmi ili ostavi. Tu nema pregovora o ovoj tački, neću. Ne, on je cijelina. O kakvoj onda implementaciji govorimo ono što je za nas zainteresovano? Obmana, apsolutno. Da ne kažem neku goru riječ. Da. A da li postoji šansa da se uradi, evo, Bocan Karšen koji je rekao da mi ne potpisujemo ništa, da čekamo završetak rata u Ukrajini,
da ćemo onda imati bolje, ajde da kažemo, karte u toj igri koja će tek uslediti? Po definiciji će biti drugačiji uslovi. Da li će Srbija tada moći da iskoristite uslovi, to je druga stvar. Ali po definiciji biće potpuno drugačiji uslovi. Pobjednik rata u Ukrajini će biti dominantna sila u političkim pregovorima, kad je riječ o bezbjednostnoj arhitekturi Evrope. Prema tome, ne bi trebalo ništa potpisivati, nije trebalo ni prihvatiti, ni verbalno ovaj predlog sporazuma. Jednostavno, situacija je takva da još uvijek možemo da čekamo, a Srbija ima kapacitet da čeka. To je tačno da ćemo gladovati i ostalo, otići će nemački investitori i ostalo. Prvo, koji nemački investitori? Pa oni svi žive od naših para. Najveća prevara su strani investitori u Srbiji. Mi finansiramo njih preko struje do subvencija za plate. A onda njihova banka nama da kredit. Pošto mi nema para. I mi sa tim kreditom finansiramo te strane kompanije, oni se pokupe, odu, a mi dužni. Pa obmana, direktne strane investicije. Pa to je Davos sistem. To je takva pljačka i obmana. Mi smo za ove silne godine, mi potpuno smo zapostavili domaću ekonomiju, domaću ekonomsku strukturu. Mi nemamo ekonomsku strukturu. Oni, ono, ljudi što prave namještaj, ovo, to je sve galerija uzoraka. To nikakva industrija nije, ali nije u ekonomskom sistemu, jer ne postoji ekonomski sistem. Mi samo dižemo kredite koje trošimo na održavanje svakodnevnog života i namašemo kako smo mi uspješna ekonomija, Singapur na Balkanu. Drugi dio tih kredita plaćamo stare kredite, a treći dio tih kredita finansiramo te strane investicije i finansiramo vještački dinar. Zašto vlast ne kaže koliko Srbiju košta godišnje održavanje vještačkog kursa dinara? Da ovdje završimo bolje, ako počnem još da pričam, onda će i mene i vas.